igramo bombić i hajde počnemo. Evo samo onda se očita. Evo sad malo moram da sačekam i to je to. Očitao se. Evo ga. Evo sad njena. Thank you for sharing us. Bla bla bla. Evo da uzmemo ovi 16 kojica. Ovdje taske. I ovdje. Tu. I sad idemo da napadimo nekoga. Evo skautimo ovoga. Da vidim. Dobro, možemo napasti. Prvo rakete. 3 rakete. Da, pozovem vojsku. I sad će njega razbiju. To je to, razbili su ga. Evo dobili smo tačno 7 ovih. I eto, to je to. Oslobodili smo ovi, ona sad hvaljuje. I pobjeda! Evo, dobili smo i coins, i daske, i jednu medalju. To. Što će? Tako, otvorimo ovu. Eto, dijamanti. Prodaj, kad ne počela kiša. Dobro, nema to veze. Evo gdje ovdje mogu sigurno. Što je sad? Okej, ajde da vidimo šta mi treba za ovo. O, pa vam samo treba još 200 daska. Čekaj, ti će dole. Moram još nekog onda napadnem. Common has this ugly dress. Yes! Select this. Eto, čekaj da imam, sad imam dasaka. Super. 3 dijamanta. Yes! Hey, great! Dobili smo ove. I dobili smo ovdje 5. Dance i mine. Mine nam trebaju. Mine ćemo stavimo ovdje. Oko towera. I ovo ovdje. Eto. Sad još napravimo sniper tower. Stavit ćemo ga ovdje. Eto, jedan dijamantan. Šta je vezi? Upgrade. 3 dijamanta. Sad ćemo ih sve na level 3 upgrade. To. To. I sad treba tasaka. Sad idemo da napadamo. Oj. Ajde, napašću. Šta bude.
2. Sad mi postavim malo dalje od mina. Sad ću ja to ubiju. Pa zato. To. Sad sam razbio i to je to. Sad mislim da imam i bacam na to i to je to. Yes. Nijednog nisam izgubio. Super. Opet ona pobjeda. Eto, dobili smo i para i da se vidi medalj. Super. Sad. Čekaj, ovo. Sad ćemo da idemo ovdje, da vidim Enkomi, Resident. Dobro, ovdje, da ćemo jedan dijamant. Wood storage. Da možemo i ovdje. Ok. Još ovaj vault. Njega ćemo stavimo ovdje. Njega ćemo damo za njega dijamante. Samo da vidim gdje su ti brodovi. Ja idem. Ja, ovdje su. Upgrade. Tek kad budem imao level 4 ovaj. Sad imam. 24. To oslobodili smo ovi. A ne. Čekaj. Ne. Imam ovdje dosta, evo ga. Dalje. Ok, kan prijavi. Prijavi me, profil se čuva. Evo ga. Piši spremno, ok. Na kom je još jedan dostignuće? Eto, mortar. Sad, tetka Marca zove, moram da zaustavim video. I evo, vratili smo se. I sad imamo Clan Diamonds. Ok. Sad. Da probam mortar. Video, stavit ću ga od 6 dijamanata. Super. Sad tačno 14. Za pola sata treba da se napravi. Dobro. Da mi napast nekoga. Da vidimo skautuj ga. Radar proradio. Šta radi radar? Napadamo ga odmah. Loši. Invalid lakrati. Evo sad će oni razbiju. Ne, pa na njega ljudi.
Ja ti ga rekao. To. Sam mi jednog skinuo. Ali dobro, mogu ja njega napravim. Vidite na ovaj. Čekaj. Idite svi na ti. To. Ok, sad se ovaj komandir. I sad ova žena opet se zahvaljuje. Viktorina pobjeda. Sam jedan. I ok, pa to bilo to za ovu epizodu i mi se vidimo u sljedećoj. Ćao!